gledalci, dobroveče. Na početku dnevnika vijesti i teme dana. U dvorištu u srednje škole metalskih zanimanja Pucnjeva počinilac priveden. Tužilac koji je naložio vršenje uviđaja i obavljanje svih drugih radnji, ovaj događaj okvalifikovao kao krivično djelo, izazivanje opće opasnosti i lahka tjelesna ozljeda. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen obilaskom Donje Jablanice počela službenu posjetu Bosni i Hercegovini. U Buturović polju neophodan veći broj mehanizacije za raščišćavanje terena. Porazno je to što Bosna i Hercegovina ni nakon toliko vremena nije uspjela da usaglasi reformsku agendu. Mi nemamo ovdje prava da krivimo niti Evropsku komisiju, niti Evropsku administraciju. Previše smo do sada dobijali u ovom proteklom periodu pro bono odluka i statusa od strane Evropske komisije. Neradna nedelja za trgovce u federaciji ipak nije za sve. Zakon predviđa izuzetke. Pucnjeva jutro su u dvorištu srednje škole metalskih zanimanja. Javnost šokirana, maloljetnik pucao na maloljetnika. Policija je privela počinioca. Više informacija donosi Amer Martinović, koji je u ovom trenutku na mjestu događaja. Amer, koji su posljednje informacije koje imaš? Potvrđena informacija da je maloljetnik predat u nadležnost tužilaštva. Tako je. Znači ovdje ispred zgrade u kojoj se nalaze u stvari dvije škole, srednja mašinska tehnička škola i srednja škola metalskih zanimanja, desio se incident nekad malo prije 8 sati ujutro kada je učenik pucao na drugog učenika, obojica su maloljetnici. Maloljetnik je ranjen u potkoljenicu, hitna pomoć je brzo bila na licu mjesta i upućen je na klinički centar Univerziteta u Sarajevu gdje mu je konstatovana lakša ozljeda. Ovaj maloljetnik koji je pucao priveden je od strane pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo. Danas je završena kriminalistička obrada i predat je tužilaštvu kantona Sarajevo i bit će na zadržavanju 24 sata. U tom vremenu nadležni tužilac treba da se izjasni o statusu maloljetnika, odnosno na koji način će dalje biti procesuiran. A evo pogledajmo više šta je o prevenciji ovakvih situacija u kantonu Sarajevo rekla portparolka Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, odnosno šta je policija kantona Sarajevo do sada uradila kada govorimo o preveniranju ovakvih događaja. Uprava policije MUP-a kantona Sarajevo je jedna od karika u tom lancu koja bi se trebala baviti prevencijom i bavi se prevencijom. Dakle, mi se bavimo i preventivnim, ali i represivnim mjerama. U kontekstu prevencije, rad policije u zajednici, dakle, uprava policije MUP-a kantona Sarajevo je jedna od rijetkih, mislim, i jedina kantonalna uprava policije koja ima posebno odjeljenje suštinski koje se bavi maloljetničkom delikvencijom, odnosno maloljetnicima u sukobu sa zakonom i prevencijom takvog ponašanja. Dakle, kao i u ovom i svim drugim slučajevima, policajci u zajednici učestvuju u svim tim, dakle, programima. Samo prošle godine održano više od 500 radionica sa djecom za više hiljada učenika, kako osnovnih, tako i srednjih škola na području kantona Sarajevo. Kako rekoh, uprava policije je samo jedna karika. Dakle, ovo je jedan problem u koji trebaju da se uključi što više institucija kako bismo, evo, našoj djeci na različite načine objasnili razliku između dobrog i lošeg ponašanja, odnosno posljedica tih protivpravnih ponašanja. Amere, čuli smo šta kažu u Ministarstvu unutrašnjih poslova kada je riječ o prevenciji koja nije okosnica njihovog djelovanja. Budući da je s tobom i stručnjak za maloljetničku delikvenciju, kako on ocjenjuje sistemsko preventivno djelovanje kada je riječ o maloljetničkom prestupništvu? Gost televizije Sarajevo je dugogodišnji inspektor Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo i čovjek koji se cijeli radni vijek u stvari bavio maloljetničkom delikvencijom, gospodin Mićo Letić. Dobroveče i dobrodošli u program televizije Sarajevo. Vi ste cijelo taj svoj radni vijek se bavili maloljetnicima i znate jako dobro šta je potrebno da bi se spriječila maloljetnička delikvencija. Godinama ste upozoravali šta trebaju nadležni da urade, šta je ono što je najvažnije što treba da se učini i da li su vas nadležni do sada slušali? Pa ono,
slika i prilika govori ono da li je neko nešto čuo ili nije čuo, u stvari sami događaj i sama narušena sigurnosna ili bezbedonosna situacija govori o tome da postoje šumovi između institucija, kako između škola i ministarstva obrazovanja, tako i šumovi između drugih institucija koje se bave sigurnošću i koje bi trebali osluškivati ono što im građani govore i šta je njihov lični osjećaj sigurnosti i da na osnovu toga bi mogli poduzimati nekakve, kako bih ja rekao, primarne korake na polju primarne prevencije, što bi trebalo učiniti. Kada govorimo o Bosni, ja govorim o Bosni i Hercegovini generalno, ne možemo isključiti neko, ne znam, govoriti o nekom mikropodručju, moramo govoriti i makro i mikro obuhvati i reći da Bosna i Hercegovina, tako i kanton Sarajevo, plaća visoku cijenu nečinjenja i postojanja šumova između određenih institucija, određenih ministarstava u tom sistemu koji bi trebali da funkcionišu i da prepoznaju sve te rizikofaktore koji mogu na direktan ili indirektan način dovesti dijete ili maloljetnika u situaciju sukoba sa zakonom i naravno počinjenju najtežih krivičnih djela. Ono što sam često govorio, da tu cijenu nepotpune resocijalizacije, neadekvatne resocijalizacije, nepostojanje postpenalnog pristupa sa djecom koja su već, kojima je već izrečena mjera i koji su tu mjeru izdržali, da sistem nema adekvatne mehanizme da to prati i naravno da se odupre svemu tome. Zato imamo za posljedicu ono što sam često upozoravao i govorio, da o čemu treba posebno voditi računa je to da u maloljetnici iz godine u godinu stare i odrastaju i postaju punoljetni. Zbog te neadekvatne i nepotpune resocijalizacije i nepostojanja ovog postpenalnog pristupa imamo za situaciju da ti maloljetnici kao punoljetne osobe nastave sa činjenjem krivičnih djela. I onda imamo, generalno govoreći, nagli porast kriminalitet odraslih, stvaranje različitih oblika organizovanog kriminala, jer tada već maloljetnici ulaze kao uhodane osobe, već su trasirali sebi put u kriminalnom miljeu i naravno imamo za posljedicu da se formiraju sve teži i teži slučajevi, pogotovo krivičnih djela protiv života i tijela, i naravno da za posljedicu imamo gubitke života, da li to kroz upotrebu oružja u saobraćaju i tako dalje. Sve su to bili indikatori o kojima sam govorio i koje sam spominjao na različitim nivoima i u različitim periodima, međutim to nije urodilo plodom. Kroz različite strategije, posebno sam naglašavao tu implementaciju primarne prevencije, primarnih aktivnosti. Među prvima sam razmišljao o tome da treba formirati ove stručne timove po školama. To je jedna dobrobit za zajednicu, za građanstvo. Međutim, u ove stručne timove treba ulagati. Ti stručni timovi, ja sam rekao, kada roditelji gube, kako bih rekao, kontrolu nad svojim djetetom, je kada izostane komunikacija između djeteta i roditelja. Kada ta komunikacija izostane između stručnih timova, između menadžmenta škole, između tih stručnih timova i djece, tada imamo šumove koji rezultiraju upravo ovakvim situacijama i događajima. Evo, znači, konkretno, gospodine Letiću, sad nakon ove situacije, šta je ono što prvo trebaju uraditi nadležni, evo kada govorimo i o samoj školi, ali i o ministarstvima i obrazovanja i unutrašnjih poslova, znači šta je potrebno uraditi? Vidite, ja imam osjećaj da je određene, kako bih rekao, određene institucije sistema bi trebale ponovo kroz nekakav put škole ili obuke nekakve te primarne prevencije koju bi trebali da prođu, kako bi mogli da shvate konačno koji su modaliteti prisutni na terenu, šta se to na terenu događa i šta je to potrebno učiniti da se ovakve stvari ne događaju, da se preveniraju. Ako se ne može u 100%, može se u nekom procentu smanjiti, da nemamo malo pa događaj upotrebe vatrenog oružja među maloljetnicima, da jednim drugima oduzmeju živote, da pucaju u nastavno osoblje, što smo imali slučaj u Lukavcu i tako dalje, da premlaćuju nastavno osoblje, da im prijete, da im oštećuju automobile, imovinu, buše gume i tako dalje i tako dalje.
Sve su to stvari. Ovo je slučaj, jeli, ekstreman, gdje je došao do ušiju javnosti. Međutim, jako puno toga, to mi je jako dobro poznato, mnogo tih slučajeva koji su se događali su gurani po tepih u nekim prošlim periodima i naravno to je rezultiralo onoga čega sam se najviše i plašio, a to je da smo kao zajednica, kao građani postali suviše tolerantni na pojavne oblike nasilja. Za nas je postalo normalno da se buca, da se upotrijebi negdje noževi, da imamo svakodnevno dojave o postavljenim bombama i tako dalje i tako dalje. I onda čujete saopštenja, kod nas je bezbednosna situacija zadovoljavajuća i tako dalje i tako dalje. Međutim, ključna stvar je da je potrebno da se svak pozabavi sobom prvo, pa onda da te šumove koji postoje među institucijama pokušaju nekako eliminisati i uspostaviti nekakve kontakte koji će doprinijeti i poboljšati i bolju komunikaciju sa zajednicom i naravno poboljšati situaciju na bezbednosnom polju. Šta hoću da kažem još? Hoću da kažem, kada između roditelja i djeteta izostane komunikacija, tad nastaju problemi. Kada izostane komunikacija u sistemu između institucija, tada imamo veliki problem. Tada nam se dešavaju upravo ovakve stvari koje bi trebale da se prepoznaju i naravno da ti stručni timovi u školama koji već postoje, psiholog, socijalni radnik, logoped, pedagog i tako dalje, da konačno izađu iz svojih kancelarija i da vide šta se to događa ispred škole, šta se događa u holovima škole, o čemu djeca razgovaraju, da uđu u učionice i razgovaraju sa djecom o svim tim indikatorima koje su možda već prepoznali, koje već znaju, da dobiju informaciju, da stvore partnerske odnose sa djecom, da stvore povjerenje između djece i njih, između roditelja i njih, kako bi dobili pravovremene informacije šta se događa na društvenim mrežama, ko kome prijeti, šta će se desiti i da to preduprijede. Naravno, to su sve elementi koje bi trebalo ministarstvo i menadžment i škole i ministarstva da prepozna i naravno da u tom smjeru prave i korake. Da, ja još nisam ni jednom čuo da su stručni timovi obavili, zakazali roditeljski sastanak roditeljima bez nastavnika ili bez učitelja koji vodi taj razred ili to odjeljenje. Da oni razgovaraju sa roditeljima, da im prezentuju, da vide sa čime se susreću, da vide da prikupe informacije, da li ti roditelji komuniciraju sa svojom djecom, gdje su šumovi i da pokušaju na nekakav način to, kako bih rekao, stvoriti jednu sliku, jedan mozaik kako bi mogli to preduprijediti i naravno da se ovakve stvari ne događaju. Gospodine Letiću, hvala vam mnogo što ste gostovali u programu Televizije Sarajevo. Hvala vama i vašim gledalcima. Kada već govorimo o nastavnom osoblju, rano jutros su izjave za Televiziju Sarajevo dali i direktori obje škole, znači direktorica srednje škole metalskih zanimanja i direktor srednje mašinske tehničke škole, pa pogledajmo šta su rekli. Mi smo mjere u cilju organizovanja nastave, podrška psihološka i materijalna i moralna. Kod nas u školi nastava se odvija redovno. Prema našim saznanjima svi su učenici dobro, ne osjećaju se ugroženo, tako da su zaključili da postoje uslovi da normalno redovno se odvija nastava. Ovo što je se desio incident jutros, odnosno situacija koju treba nazvati pravim imenom, ranjavanje učenika našeg, nije niko mogao u trenutku pretpostaviti. Na videozapisu sve može vidjeti. Mi smo cijelu školu pokrili sa video kamerama i policija je uzela te sve, izuzela snimke i vidi se tačno kako je došlo do situacije i nažalost to je sve se desilo dakle u 3 sekunde.
Nakon incidenta koji se desio ovdje ispred škole i pucnjave, reagovalo je i Ministarstvo za odgoj i obrazovanje kantona Sarajevo. Oni su u svom saopštenju najprije naravno osudili ovaj incident i pucnjavu koja se desila. Također su rekli da će pružiti podršku stručnim timovima obje škole da pruže psihološku podršku i učenicima i nastavnicima obje škole i također su naveli da će prikupiti sve potrebne informacije da bi se ušlo u trag tome gdje je u stvari bila greška, što se kaže, u sistemu, odnosno zbog čega se ovakvi incidenti ponavljaju među učenicima, te da će raditi sa stručnim timovima na tome. Također su na kraju naglasili da je za rešavanje problema maloljetničkog nasilja potreban jedan multisektorski pristup i tome će biti opredjeljeni u narednom periodu. Studio. Za Dnevnik televizije Sarajevo izvijestio Amer Martinović. U Jukićevoj ulici sinoć je došlo do pucnjave u kojoj je muškarac, rođen 1979. godine, ranjenu nogu, potvrdila je za našu televizijsku kuću portparolka Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, Mersiha Novalić. Navodi da je upotreba vatrenog oružja prijavljena oko 22 sata i 20 minuta. Povrijeđeni muškarac je zadržan u kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu, obavješten je tužilac. Događaj je kvalifikovan kao izazivanje opšte opasnosti i teška tjelesna povreda. Obavljen je uviđaj. U Buturović polju kod Konjica, koje je nedavno pogođeno velikim poplavama i klizištima, ljudi svakodnevno raščišćavaju, uklanjaju ruševine, kamenje i otpad oko kuća i dvorišta kako bi bar donekle mogli da žive na tom području. Uništeno je mnogo kuća. Više od 300 je više ili manje oštećeno. Stručne komisije vrše procjenu da li je u takvim mjestima i da li je život siguran. Kako naglašavaju iz civilne zaštite, Konjic nemaju broj mehanizacije koji je bio u proteklom periodu, a ona je trenutno najvažnija kako bi mogli nastaviti sa aktivnostima i pružanjem pomoći ljudima. U ovom momentu sigurno još uvijek najpotrebnija ta mehanizacija. Da imamo dovoljan broj mašina, jer imamo sela koja i nisu toliko pogođena poplavama, ali gdje su klizište oštetile, uništile puteve do tih mjesta, sela, i ljudi realno imaju potrebu da bi mogli normalno da žive, da im se taj dio osigura. Tako da i pored ovih dijelova koji su poplavljeni, imamo i ta visinska sela gdje imamo te njihove lokalne puteve uništene, oštećene, a da bi to uradili, sanirali, potrebna je dosta mehanizacije. Predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen doputovala je u dvodnevnu posjetu Bosni i Hercegovini, tokom koje će posjetiti područja pogođena razornim poplavama. Danas je obišla Donju Jablanicu, područje koje je najviše stradalo. First and foremost, my thoughts are with the victims. Prvo i najvažnije, moje misli su sa žrtvama, porodicama i prijateljima koje su ostavili. Kakvo grozno iskustvo. Čula sam da je katastrofa počela usred noći. Ljudi nisu imali šanse pobjeći od uništenja. Htjela sam reći, Evropa je uz vas. Evropa stoji uz vas. Ovdje smo ne samo kratkoročno, već i srednjoročno i dugoročno. Da vam prije svega pomognemo. Naravno da pomognemo odmah. Kao drugo, rekonstruirati i obnoviti nakon katastrofe. Ponavljam, bit ćemo uz vas. Prijatelji ste i partneri. Vaša je zemlja kandidat za članstvo u Evropskoj uniji. A u nastavku službene posjete von der Leyen će sutra u Sarajevu održati sastanke sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine i predsjedavajućom vijećem ministara Borjanom Krišto. Predsjednica Europske komisije u Bosni i Hercegovini je u okviru četvrodnevne posjete Zapadnom Balkanu. Bosna i Hercegovina jedina je država Zapadnog Balkana koja nije uspjela usaglasiti reformsku agendu, te će tako, barem za sada, ostati bez sredstava iz plana rasta za Zapadni Balkan vrijednosti od 6 milijardi eura. I dok političari tvrde da nije sve izgubljeno, s druge strane iz Europskog pokreta smatraju da je riječ o porazu upravo vladajućih politika.
Evropska komisija, kao što je poznato, odobrila je reformske agende Albanije, Kosova, Crne Gore, Sjeverne Makedonije i Srbije. Ove države ispunile su obaveze koje su bile neophodne za omogućavanje isplate sredstava iz plana rasta, što je pohvalila i predsjednica Evropske komisije. Impresionirana sam radom naših partnera sa Zapadnog Balkana na njihovim reformskim agendama, što je potvrda njihove posvećenosti, uspješnosti plana rasta. To je naša mapa puta kako da privrede Zapadnog Balkana približimo našoj. Svi ostvaruju koristi, a ovo je veliki iskorak ka Evropskoj uniji. Korist će ostvariti svi osim Bosne i Hercegovine, koja nije uspjela usaglasiti 113 neophodnih reformi. Usaglašeno je njih 111. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine smatra da je posjeta predsjednice Evropske komisije prilika da se objasni kompleksnost preostalih reformi, ali i zatraži razumijevanje evropskih zvaničnika. Mislim da bi Brisel trebao biti svjestan da zbog kočničara koji to rade po nalogu iz Moskve ne bi trebali kažnjavati ostatak Bosne i Hercegovine ili građane Bosne i Hercegovine koji su u dominantno za evropski put, mislim i na one koji žive u BH entitetu Republika Srpska, jer je ovo prilika koja se zaista rijetko pruža, računamo na razumijevanje evropskih zvaničnika, ali i na svijest domaćih lidera o važnosti ovog procesa. S druge strane, iz Evropskog pokreta u Bosni i Hercegovini smatraju da evropski zvaničnici više neće imati razumijevanja, kao i da posjeta Ursule von der Leyen neće ništa promijeniti. Imali smo mi prije posjeta predsjednice Evropske komisije gdje se ponovno apostrofiralo da li ovo može polučiti neke rezultate i iznaći rješenja za usvajanje ovih važnih reformi i zakona, međutim ništa od toga nije bilo. Zaista mi nemamo ovdje prava da krivimo niti Evropsku komisiju, niti Evropsku administraciju. Previše smo do sada dobijali u ovom proteklom periodu pro bono odluka i statusa od strane Evropske komisije. Jedina odgovornost u ovoj situaciji, bez obzira na destruktivne politike iz bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska, je na vladajućoj koaliciji, dodaje Plakalo. Kada se nešto hoće, to se i može. Evidentno da je bilo prostora, da je bilo do sada vremena da se održi taj jedan konsultativni sastanak vladajuće koalicije koja je trebala da dođe eventualno, ako ne do rješenja, onda do nekih pomaka po pitanju usvajanja ovih mjera koje nisu usaglašene u reformskoj agendi. Kakva takva utjeha je činjenica da vremena još uvijek ima za usvajanje reformi, jer plan rasta traje do 2027. godine. Međutim, s obzirom na to kakva je politička klima u našoj državi, ni 6 milijardi razloga, odnosno eura, izgleda nije dovoljno za dogovor. Nakon što je to sinoć učinio zastupnički dom i ukoliko odobri Dom naroda federalnog parlamenta, nedjelja i praznici napokon će biti neradni dani za radnike u trgovini. Iako prijedlog zakona o unutrašnjoj trgovini predviđa i određene izuzetke, u Granskom sindikatu ovaj korak smatraju pozitivnim, budući da je već realnost u gotovo 20 opština i gradova u federaciji. Ne raditi nedjeljom san je mnogih trgovaca u federaciji. Dugo se o njemu raspravljalo, ukazivalo na prednosti i mane. Sindikat radnika trgovine i uslužnih djelatnosti Bosne i Hercegovine proveo je istraživanje koje pokazuje da od 1452 ispitanika zaposlenih u ovom sektoru žele slobodnu nedjelju. Također, apsolutna većina, 95% njih, tvrdi da bi sloboda od rada nedjeljom i praznicima zaštitila lični integritet i zdravlje radnika. Prve ankete pokazuju da većina građana ima pozitivan stav o neradnoj nedjelji. Trebalo bi nedjeljom odmarati. Ja mislim da bi radnici trebali da imaju tu slobodnu nedjelju kako bi se mogli odmoriti. Podržavam da se ne radi nedjeljom. Inicijator ovog zakona je Sindikat radnika trgovine i uslužnih djelatnosti Bosne i Hercegovine. Poručuju, ova borba ne prestaje usvajanjem ovog zakona, naprotiv, ona se nastavlja kako bismo osigurali implementaciju na terenu. U federaciji trenutno ima preko 100.000 radnika u ovom sektoru, ne mogu svi oni biti raspoređeni, niti će biti. Sa druge strane, ne sumnjam da će biti neki zloupotreba, jel? Mi, nažalost, živimo u društvu u kojem se svi zakoni donose kako bi u konačnici se morali boriti protiv zloupotrebe tog istog zakona. Dakle, ova borba ne prestaje usvajanjem ovog zakona, naprotiv, ona se nastavlja kako bismo osigurali implementaciju na terenu.
A na pitanje hoće li se u zakonu ipak ostaviti mogućnost da u nekim općinama trgovci rade nedjeljom, ministar trgovine Federacije BiH odgovara da će to biti moguće samo u iznimnim slučajevima. Prijedlog gradskih, odnosno općinskih vijeća, može se uputiti zahtjev vladi kako bi se u određenim opštinama, u određenim uvjetima, u određeno vrijeme moglo napraviti izuzeće od stava 1, 2 i 3, odnosno da nedjeljom ili praznicima prodajni objekti rade za određene lokalne zajednice. Neradna nedjelja, ja ne mogu da niti hoću da je uopšte komentaršim, ako je to potreba i građana, i privrednika, i uposlenika. Iako ministarstvo nadležno misli da je to neophodno, onda evo neka uradi šta misli da treba da uradi. Da bi radnici zvanično dobili neradnu nedjelju, potrebno je još da zakon potvrdi Dom naroda. No ostaje otvoreno pitanje kako će novi zakon utjecati na širu sliku radnih prava i standarda u ovoj industriji. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine utvrdila je na hitnoj sjednici konačne rezultate lokalnih izbora uz izuzetak 8 opština. Za opštinska vijeća i načelnike opština Jablanica, Kiseljak i Prozorama, skupština opština i načelnike opština Gacko i Foča, gradska vijeća i gradonačelnike gradova Čapljina i Konjic te gradsko vijeće grada Mostara, rezultati će biti utvrđeni dopunskom odlukom po sticanju neophodnih uslova za utvrđivanje izbornih rezultata. Rok za podnošenje zahtjeva za ponovno brojanje glasova ističe u nedjelju, 72 sata nakon objave, tačno u 16 sati 45 minuta. Istovremeno počinje rok za podnošenje žalbi koji traje 2 dana. Pratite Dnevnik, u nastavku objavljujemo. Obrazovanje odraslih u Bosni i Hercegovini dalje velika potreba, nužni inovativni zakoni i novac. Imamo veliki broj nezaposlenih, što samim tim nam ukazuje na potrebe pružanja opcija i prekvalifikacije odraslih osoba. Počelo obilježavanje 50. godišnjice rada Farmaceutskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu. Objavljen širi spisak igrača za mečeve, prva dva kola kvalifikacije za Evropsko prvenstvo 2026. godine u rukometu. Bosansko-hercegovačka logistika mora biti efikasnija kako bi u potpunosti bile iskorištene konkurentske prednosti naše privrede. Da bi se to postiglo, mora se modernizovati legislativa. Jedan je to od zaključaka Međunarodne konferencije o logistici koju je organizovala Vanjsko-trgovinska komora Bosne i Hercegovine. Uvođenje novog režima prelaska granice Evropske unije i ograničavanje boravka profesionalnih vozača može bosansko-hercegovačku privredu dovesti gotovo do kolapsa, ukazali su učesnici. Na tržište Evropske unije bosansko-hercegovačke firme izvezu 70% svojih proizvoda i u prosjeku im treba 4 dana do dostave robu. Sa novim režimom prelaska granice vrijeme dostave će se sad još i povećati, ukazali su učesnici konferencije o logistici. Mi moramo jako intenzivno pregovarati, to je posao ministarstva saobraćaja, entitetskih ministarstava, komore i to mora početi odmah jer nema vremena. Veliki su veliki, oni ne brinu za Bosnu i Hercegovinu, mi smo malo tržište, mali izvoznici, mali uvoznici i oni brinu svoje brige, a sam Schengen igra svoju ulogu koja nas može dovesti na rub siromaštva. Jedno od rješenja koje zapravo vidimo jeste ključni izazov, to su dodatni granični prelazi za međunarodni transport, posebno za one na kojima bi stavili fitosanitarnu inspekciju, a najviše mi upozoravamo i govorimo na Izačić i na Svilaj. Nažalost, Svilaj još uvijek ima tretman privremenog međunarodnog graničnog prelaza i mi se nadamo da će sporazum o granici između Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske vrlo brzo biti potpisan, usklađen na taj način i kad dobijete nove granične prelaze, onda na njih šaljete barem te robe, rasterećujete druge. Prebacivanje transporta na željeznicu, avio saobraćaj i vodenim koridorima preko Dunava i Save također je jedno od rješenja, ističe nauka i struka. Duža relacija, veća količina robe, to znači željeznica, to znači voda. Rečni transport, to jeste rešenje, međutim takve sisteme treba razvijeti takve terminale. Nažalost, mi na ovom, da kažem, u ovom regionu takvih terminala, ne mogu da kažem da ih uopšte nemamo, sad su krenule privatne kompanije da ih prave, ali jedan ozbiljnu mrežu tih terminala, to moraju države da podrže. Za privredu, koja sada trpi štetu zbog prekida željezničkog saobraćaja prema Pločama, logističari predlažu alternativu Luku Brčko.
Do nje, kažu preko Luke Konstanca, mogu se efikasno dopremiti i otpremati robe. Prijedlozi i zaključci sa konferencije trebali bi biti uključeni u zakonska rješenja, poručene sa konferencije. Prva međunarodna konferencija u Bosni i Hercegovini, obrazovanje odraslih u evropskom prostoru obrazovanja, perspektive iz jugoistočne Europe, okupila 90 učesnika iz svih država regije, istraživače, stručnjake iz prakse i kreatore obrazovnih politika. Cilj je istaći značaj naše andragoške zajednice te potrebu za stalnim inoviranjem zakonskih rješenja. Ljudi u Bosni i Hercegovini žele da uče, ali je potrebno obezbijediti finansijska sredstva koja će podržavati tu želju. Prema anketi koja se radi na evropskom nivou, učešće u obrazovanju odraslih je ispod evropskog nivoa i to bi se trebalo unaprijediti. U Hrvatskoj su poprilično odmakli u mnogim rješenjima koja se tiču kako zakona, tako i finansiranja obrazovanja odraslih, dostupnosti programa te uključivanju šireg stanovništva u programe. Recimo u Sloveniji je stopa participacije u obrazovanju odraslih izuzetno visoka. Praktično da nema programa koji ne budu popunjeni veoma brzo, upravo zbog toga što su obezbijeđeni stabilni izvori finansiranja i gdje nije odgovornost samo na pojedincu, nego i sistem pruža podršku pojedincima u njihovom nastojanju da stalno uče. Sama činjenica da mi još uvijek nemamo javnu instituciju koja se bavi obrazovanjem odraslih daje nam sliku u kojoj je fazi kanton Sarajevo, odnosno Bosna i Hercegovina. Dobre prakse iz regiona i zemalja koje imaju dobre programe obrazovanja značajno će doprinijeti razvijanju takvog sistema u našoj zemlji. Kontinuirano promovišemo da imamo veliki broj nezaposlenih, što samim tim nam ukazuje na potrebe pružanja opcija i prekvalifikacije odraslih osoba u neka zvanja koja su deficitarna. Adnan Husić, pomoćnik ministra civilnih poslova Bosne i Hercegovine, kaže da je obrazovanje odraslih uz visoko obrazovanje jedina oblast, odnosno nivo obrazovanja koje je u Bosni i Hercegovini na neki način zakonski, strateški zaokružen. Obrazovanje odraslih igra veoma važnu ulogu s obzirom na tržište rada. Imali smo dakle i dosta projekata koji su u ovoj oblasti sufinansirani od naših međunarodnih partnera i evo iz današnje perspektive zaista možemo u ovom momentu biti zadovoljni postignutim rezultatima, ali da može uvijek bolje, dakle može. Jedan od ciljeva konferencije je zakonodavnim vlastima pokazati koliko je potrebno obratiti pažnju na znanstvenu zajednicu, istraživanja i njihove nalaze uvažiti prilikom kreiranja zakonskih rješenja. Braniteljice ljudskih prava su osobe koje se svojim djelovanjem bore za poštivanje ljudskih prava. U Bosni i Hercegovini braniteljice ljudskih prava obezbijeđuju i pružaju podršku žrtvama nasilja na osnovu spola i rodno zasnovane diskriminacije, ujedno nastojeći unaprijediti poštivanje ljudskih prava ove populacije. Danas je održan okrugli stol pod nazivom Zaštita braniteljice ljudskih prava u Bosni i Hercegovini, saradnja institucija i civilnog društva. Kao pozitivna stvar u BH društvu istaknuto je institucionaliziranje pojma i rada savjetodavnog odbora u kojem su članovi predstavnici Ministarstva za ljudska prava, Agencije za ravnopravnost spolova, Fundacije lokalne demokratije te drugih nevladinih organizacija. Savjetodavni odbor, pošto je imenovan od strane Ministarstva za ljudska prava, a članovi tog savjetodavnog odbora su imenovani ispred svojih ministarstava, imaju mogućnost da djeluju. Mi, dakle, kroz taj savjetodavni odbor nastojimo da utječemo na zakonodavni okvir, da bi položaj braniteljica ljudskih prava bio povoljniji, utječemo na preporuke. Ako se pojave neki problema, mi je prepoznamo da su to neki problemi koji bi mogli utjecati na rad nevladnog sektora, ono braniteljica ljudskih prava. To je dobar primjer sinergije i u saradnji nevladinog i vladinog sektora. Dakle, uz kapacitete podržavajuće koje nam mogu obezbijediti naše nevladne organizacije u oblasti u kojima djeluju i na neki način održivost tih aktivnosti na kojima se radi, u ovom slučaju to su braniteljice ljudskih prava. Nije samo civilni sektor da treba da radi sa našim vlastima, nego i vlasti moraju shvatiti, evo sad vidimo sa svim novim izazovima. I mogu reći da su uspostavljeni neki zdravi temelji institucionalne podrške, ali ono što je najbitnije jeste da se nastavi raditi i to znači kroz uključenost svih faktora.
Farmaceutski fakultet Univerziteta u Sarajevu obilježava 50 godina rada. Ovim povodom istaknut je značaj fakulteta za društvenu zajednicu u okvirima Bosne i Hercegovine. Pokrenuta je i inicijativa koja uključuje farmaceutske fakultete iz regiona. Farmaceutski fakultet za pola stoljeća odškolovao je oko 1000 studenata, oko 500 magistara i 50 doktora nauka. To je značajan doprinos razvoju farmaceutske djelatnosti, naučne misli i naučnih dostignuća u Bosni i Hercegovini. Vidjet ćemo da u posljednjih 10 godina farmaceutski fakultet značajno doprinosi podizanju rejtinga univerziteta u Sarajevu kroz naučno-istraživačke radove. Također, farmaceutski fakultet je ovom društvu također poklonio i neke od akademika, spominut ću akademika profesor dr. Jelu Grujić-Vasi, zatim brojne profesore emerituse, brojne stručne specijaliste, specijaliste u oblasti akademske specijalizacije i brojne stručnjake koji rade u farmaceutskoj industriji. Povodom ovog jubileja u Sarajevu je održana prva dekanska konferencija farmaceutskih fakulteta Jugoistočne Europe. Cilj ove inicijative je razmjena iskustava, naučnih dostignuća, međusobno približavanje, unapređenje razmjene profesora i studenata. Mi uvek imamo neku saradnju, međutim ono što sam siguran to je da imamo mnogo više prostora za međusobnom saradnjom, ne samo sa fakultetom u Sarajevu, međutim i regionalno, i tako ćemo uvećati naš kapacitet da budemo više eligible za neke međunarodne veće projekate. Imamo dugogodišnju saradnju u okviru različitih projekata, ne samo razmene studenata, već i razmene nastavnika, a također imamo i projekte, naučno-istraživačke projekte, gde zajedno apliciramo pri evropskim fondovima i uspevamo i da dobijamo takve projekte. Kao dio obilježavanja jubileja, večeras će biti održana svečana sjednica Vijeća farmaceutskog fakulteta uz prisustvo brojnih zvanica. Selektor muške seniorske rukometne reprezentacije Bosne i Hercegovine Damir Doborac objavio je širi spisak igrača za mečeve prva dva kola kvalifikacija za Evropsko prvenstvo 2026. godine. Reprezentacija Bosne i Hercegovine okupit će se na pripremama u nedjelju 3. novembra u Cazinu, a prvi meč kvalifikacije igraju protiv Islanda u srijedu 6. novembra. Susret drugog kola protiv Grčke biće odigran u nedjelju 10. novembra u Cazinu. Selektor Doborac odabrao je širi roster rukometaša na koje računa za ove mečeve, a spisak je objavljen na službenoj stranici Rukometnog saveza Bosne i Hercegovine. Nemanjki završen. Hvala za pažnju. Doviđenja.